kao što znate, ova godina je bila jako teška iz razloga što su bile česte kiše i visoka vlažnost vazduha i to su idealni uslovi za razvoj raznih prouzrokovača bolesti i štetnih insekata, tako da je tu bitna i ključna intenzivna i pravovremena zaštita bilja. Kao što je poznato, Galenika fitofarmacija nudi ogroman broj visokokvalitetnih preparata za ishranu i zaštitu bilja, tako da smo koristili mnogi od njih. Navešću samo neke od fungicida, svakako sekvensa, pehar od insekticida, tonus, poluks, takođe brojni akaricidi, uranus, abastate, faros prošle godine i planiramo ove godine u nekim, da kažem, toplijim danima, tako da zaista brojni preparati visoko kvalitetni. Voćnjak postoji od 2017. godine i od 2017. godine postoji i saradnja sa Galenikom fitofarmacijom, tako da svakako planiramo da nastavimo saradnju i da koristimo što veći broj preparata u našem proizvodnom zasadu. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.